Sad završila sam srednju školu. Suze Almedine Šote, ali ne radosnice. Umjesto slave i sreće zbog istorijskog uspjeha, jer je postala prva djevojka iz romske zajednice u Beranama koja je završila srednju školu, njeni dani obojeni su brigama i strahom od budućnosti. Bez sigurnosti toplog doma, bez posla i osnovnih uslova za život, a često i bez hljeba na stolu, Almedina i njena porodica i dalje vode bitku koju njeno obrazovanje nije uspjelo da završi. Nemamo ni pomoć, ni socijalu, ni ništa, nigdje ne radimo. Ponekad ja idem da radim kad me zove, pa ja šta radim, to sve za kuću kupim, 5 eura, 10. Isto otac mi je bolesan, pritisak, šećer, mrznoća. Evo mi osobo ne može ni da sjedi. Ponekad nemamo ni pare da kupimo tablete. Nedaće porodice Šota traju godinama. Almedina je rođena u Beranama prije 19 godina, u porodici izbjeglih sa Kosova tokom ratnih 90-ih. Iako je ovdje odrasla, za ovu zemlju ona kao da ne postoji. Nema državljanstvo, ličnu kartu ni pasoš, a samo izvod iz matične knjige rođenih i nebrojene pokušaje da dobije pravo na identitet. Kažu, pokušavali su, ali su procedure komplikovane, nerazumljive, a sve košta. Ono što ne znaju, nemaju od koga da nauče, a ono što znaju, nemaju čime da plate. I tako žive, prisutni ali nevidljivi. Sistem ih ne vidi, država ih ne prepoznaje. U 7-članoj porodici Šota 4 je djece. Kažu, više su gladni nego siti. Bez ličnih dokumenata, niko od odraslih ne može se zaposli. Žive u trošnoj kući, bez prozora na pojedinim sobama. Bojler nemaju, a vodu za kupanje griju u staroj šerpi na šporetu na drva. Nemaju osnovne uslove za život, ali imaju snove. Ja bi voljela da radim, da imam moj život, da ne stanujem ovdje u Berane, da imam moj plac, vidiš kako živimo. Svi primaju socijalnu, mi ne primamo. Ja bi voljela da izađemo odavde, da imam moj život. Uz stipendiju Ministarstva prosvjete i nesebičnu podršku nastavnice Valentine Pešić, Almedina je uspjela. Kažu, bilo je teško, ali je istrajala. I postala prva Romkinja iz Berana, koja je u maturskoj haljini ponosno prošetala gradom. A šta će biti dalje, ne zavisi od nje, već od države i institucija. Jer niko ne zaslužuje da bude nevidljiv, a još manje da u 21. vijeku bude gladan. Najmanje oni koji se od rođenja bore za goli opstanak, kao Almedina Šota i njena porodica.